Sina i Svetog Duha. Danas, braće i sestre, slavimo spomen svetog i velikog arhistratiga Božijeg Gavrila, čudesnog sluge Božijeg. Gospod Bog je anđele stvorio kao našu stariju braću. Međutim, kao što se među ugodnicima Božijim iz roda ljudskog sveti međusobno razlikuju po svom usrđu u služenju Bogu, po ljubavi, po požrtvovanosti koju su imali u gađenju Bogu, tako se među nebeskim silama pojedini među njima ističu po velikom usrđu, velikoj ljubavi u služenju prema Bogu. A takav je među njima i sveti arhangel i arhistratik Gavrilo. On je čudesni sluga Božiji, jer je čudesni učesnik u spasenju koje je Bogočovjek Hristos savršio ovde na zemlji u spasenju roda ljudskog. Nebrojana su javljanja ovog arhistratiga Božijeg. On je veliki tajnik Božiji. U svojim javljanjima on je otkrivao ljudima tajnu prevečnog saveta Svete Trojice, da će Bogočovjek Hristos doći u ovaj svet, primiti ljudsku prirodu i spasti na taj način rod ljudski. Ovaj sveti arhangel javio se pre svega svetom i velikom proroku Mojsiju. Javio mu se i otkrio mu svu tajnu stvaranja ovog sveta Božjeg. I to je sveti prorok Mojsije pažljivo zapisao u knjizi Postanja. Javljao se sveti arhistratik Božji i bogoroditeljima Joakima i Jani, da im javi tu radosnu vest da će roditi presvetu Bogorodicu. Javio se ovaj arhistratik i svetom Zahariji, ocu svetog proroka Jovana, da najavi čudesno rođenje ovog čudesnog proroka. I najzad javio se samoj presvetoj Bogorodici. I to ne jednom, nego mnogo puta, pre svega u Jerusalimskom hramu, gde je presveta Bogorodica odrastala, uz nastavljanje, uz poučenje i uz pomoć ovog velikog arhistratiga Gavrila, a kasnije na dan blagovesti sveti arhistratik je njoj doneo, a preko nje cijelom rodu ljudskom, onu najradosniju vest da će Bog postati čovek, da će Logos Božji, Sin Božji, primiti na sebe ljudsku prirodu, obožiti i time spasti rod ljudski. Zato sveti i bogomudri otac Justin Ćelijski u svojim bogonadahnutim besedama svetog arhistratiga Gavrila naziva najvećim evanđelistom i blagovesnikom, jer nam je on prvi doneo tu najveću vest, najveću blagovest, da će Bog postati čovek, da će Bogočovjek Hristos se javiti kao jedan od nas ovde na zemlji, uzeti našu prirodu, izbaviti od greha, smrti i đavola, obožiti je i spasti i time svima nama proputiti put ka večnom životu, ka carstvu nebeskom. Ovaj sveti arhistratik Gavrilo ni nakon čudesnog ovoploćenja Bogočovjeka Hrista nije prestajao da pokazuje svoju neobičnu ljubav i staranje prema našem rodu ljudskom, rodu hrišćanskom. Po predanju crkve, on je onaj anđeo koji se javio mironosicama i on im je prvi doneo još jednu radosnu i radosnu vest da je Hristos vaskrsao. Po predanju crkve on se javio Bogočovjeku Hristu u Gecimanskom vrtu, da ga kao čoveka teši pred krsno stradanje. A javio se sveti arhangel jednom prilikom i u 9. veku u vreme patrijarha Carigradskog Nikole Hrisoverga u jednoj ubogoj i skromnoj monaškoj svetogorskoj keliji. A zašto se javio? Da preko jednog smirenog poslušnika pouči hrišćanski rod
kako da proslavljaju presvetu Bogomajku, kako da je opevaju. Sveti arhistratig je prilikom tog javljanja preneo onu nebesku pesmu Dostojno jest, kojom na nebesima anđeli i arhanđeli slave onu koja je časnija i slavnija od svih njih, presvetu Bogorodicu. Javio je crkvi Božjoj, rodu ljudskom, sveti arhangel Gavrilo tu pesmu, da bi tom anđelskom pesmom i mi ovde na zemlji, kao i oni na nebesima, slavili Bogomajku. Time nam sveti arhistratik svedoči svoju veliku ljubav i staranje za rod ljudski, kojim on podražava svog Tvorca, Boga, ali time nam sveti arhistratik Gavrilo pokazuje koliko je bitno i važno da sa svakom ljubavlju i usrđem slavimo Bogomajku, da je opevamo kao najdostojniju upravo tom pesmom, da je ona dostojna, da je opevamo, da je nazivamo časnijom i slavnijom od Serafima i Heruvima, jer je rodila Boga Logosa. Zbog svih tih čudesnih dela u kojima je jedan od glavnih učesnika i delatnika našeg spasenja bio sveti arhangel Gavrilo, mi ga slavimo 2 puta godišnje. Slavimo ga posle Blagovesti. Drugi dan posle Blagovesti slavimo sabor svetog ovog arhangela, ali i na današnji dan u spomen ovog njegovog čudesnog javljanja. To je spomen njegove velike ljubavi prema nama, a mi rod hrišćanski i ljudski uzvraćamo ovim praznovanjem. Uzvraćamo tu njegovu arhangelsku ljubav prema rodu ljudskom i uzvraćamo mu na tom staranju našem spasenju time što sa ljubavlju i usrđem i radošću slavimo ovaj njegov sveti spomen. A zaista je divno praznovati i slaviti ovde u ovoj novosagrađenoj kapeli i katakombi koja je njemu posvećena. I ova katakomba predstavlja svedočanstvo ljubavi Božje prema nama, ali i staranja svetog arhangela Gavrila, jer je on sam svojim svetim molitvama ukrepio ovu bratiju našu koja se ovde potucala od nemila do nedraga, samo sa jednom mišlju, samo sa jednim ciljem da ostanu verni Bogu, Bogu anđela i ljudi, Bogočoveku Hristu i svetoj veri koju nam je sam Bogočovek Hristos predao, veri pravoslavnoj. To usrđe, taj trud bratije, nagradio je Gospod Bog, nagradio je sveti arhangel Gavrilo i ukrepio ih je da u slavu Božju čast svetog arhistratiga ovog podignu ovu divnu kapelu i ovaj divni konak u kome se danas zaista sa iskrenom radošću i zahvalnošću Bogu i njegovom arhistratigu molimo, prinosimo beskrvnu žrtvu, prečisto telo i krv Bogočoveka Hrista. Neka bi Gospod Bog molitvama svetog arhistratiga Gavrila ukrepio sve nas, da poput ovog arhistratiga i mi Bogu sa tako velikim usrđem i ljubavlju služimo u sve dane našeg života, kako bi se pribrojali anđelima na nebesima i svima svetima, kako bi i mi ušli iz ove vojujuće crkve, onu toržestvujuću u kojoj je Bog sjedinio anđele i ljude. Neka bi sveti arhistratik pre svega ukrepio bratiju koji ovde žive u anđelskom činu, da podržavaju njemu ravnoangelnim služenjem i monaškim življenjem, ali i sve nas koji ovde dolazimo i koji na drugim mestima živimo i služimo Bogu, da se zaista molitvama svetog arhistratiga udostojimo Carstva nebeskog i života večnog. Amin. Bože daj.